profesija koji su prisutni ovdje, kao i svima vama, draga braćo i poštovani. Allah je došavio na kaznom Kur'anu, koji samo kaže u 18. ajetu sure Džin, da se zbila da imali mesečinu lillahi kela petu Allahi ehada. Dalije su radi Allaha i ne može se nikome mimo Allaha. A Muhammed a.s. kaže hakul biladi Allahi mesabituha. Allahu najdraža mjesta na zemlji su džamije. Prve džamije na području Koprivnice sagrađene su sredinom 16. vijeka. Turski pisateljica Čedija Čelevija sredinom 17. vijeka je zapisao da je u Koprivnicu bilo 8 kiraba, odnosno 8 džamija. I to 4 džamije na desnoj strani rijeke Neretve i 4 džamije na lijevoj strani rijeke Neretve. 4 džamije na lijevoj strani rijeke Neretve su sačuvane i one danas služe svoje sudstvo. Od 4 džamije na desnoj strani rijeke Neretve jedino je sačuvana Lepovačka džamija koja je u prošlom vijeku 50 godina nije bila dostupna vjernicima i nije služila svoje sudstvo. Ostale 3 džamije, Djevojačka džamija, džamija